Ovo je srpski pub, mesto u kome za protekli godinu dana organizovano preko 100 klubskih svirki. Tako da smo došli na ideju da u subotu 8. septembra organizujemo priču. Brend priča je izvedeno od tri reči, pivo, rok i čačak. Mislim da sam bio jasan, šta tu više ima da se priča. Koncept priče je sljedeći, ulica se zatvara, na početku ulice će biti postavljena bina na kojoj će se pojaviti 8 izvođača. Odziv je za sada odličan, već karti idu dobro, bit će ovo jedna super manifestacija, bit će krcat. Pošto je to rock'n'roll manifestacija, očekuju nas sljedeći bendovi. Nastupit će Osvajači, 357 Trigger, Band za Dž, Krvna grupa, Odgovor, Digitalna draga i Veselo 80. Pozivamo sve građane Čačka i okoline da se uključu u priču i da dođu na druženje uz pivo i rock'n'roll.